كل ما هو آت قريب وللأرض من كل حي نصيب وللناس حب لطول البقاء فيها وللموت فيهم دبيب. Uzvišeni Allah tebarak je oteala će u džehennemu učiniti da tijela ljudi budu velika, nezamislivo velika tijela, da što veću patnju, da što veću patnju okuse. Pogledajte kakva je Allahova tebarake wa ta'ala patnja grozna i bolna, da zbog jednog tog trenutka koga čovjek provede u džehennemu zaboravi sve dunjalučke ljepote koje je uživao. Pa bolno je i tužno je i žalostno je i prava je propast i nedaća da čovjek bude od onih koji će kazati ja lejteni kuntu turaba, kamo sreće da sam crna zemlja. Kada vatra vidi stanovnike svoje u daljini, kada ih vidi, čuće se kako huči od bijesa. Zašto su onda sunce i mjesec u džehennemu? E braćo, kao pogrda onima koji su obožavali sunce i mjesec. Da im se pokaže da to nisu božanstva. Tako nam Allaha, da ne postoji džennet i da nema dženneta nikako. Samo da se čovjek spasi ove vatre džahennemske, to bi mu bilo dovoljno. Jer kako izdržati takav život? فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أدى الأمانة وبلغ رسالة ونصح الأمة وكشف الله تعالى به الغمة وجاهدت الله حق جهاده حتى أتاه اليقين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال سوى الله فصلانيك صلى الله عليه وسلم دچه سي دوچي na sudnji dan sa dva čovjeka. Sa jednim koji je na ovome prolaznom dunjalučkom svijetu uživao sva dobra. Sve što je njegova duša mogla poželjeti, to je imao kod sebe. I sa drugim koji je najviše patio na dunjaluku. Nikakvog dobra i nikakvog hajra na ovome svijetu nije vidio. Pa će se uzeti taj prvi čovjek i zamočit će se samo na treptaj oka, nakratko u džehennem, taj koji je uživao na dunjaluku, na ome prolaznom svijetu. Pa će ga nakon toga upitati uzvišeni Allah tebarake o teala, robe moj, reci mi, jesi li ikada ikakvo dobro osjetio na dunjaluku? Kazaće gospodaru moj, tako mi tvoje veličine, nikada nikakvo dobro nisam osjetio u svome životu. Cijeli život je braćo proveo na dunjaluku. Samo dovoljno je bilo da poželi ono što hoće. Samo da poželi
ono što njegova duša traži i da to već ima. Sve je uživao od dunjalučkih ljepota. Ali kada se umoči na treptaj oka u džehennem, zaboravit će sve blagodati i sve nijemete koji su mu bili dostupni na ome svijetu. A tako će se doći sa drugim čovjekom koji je patio na zemaljskoj kugli. Ali je bio mu'min i vjernik. Prvi je naravno bio fasik i fađir, nevjernik. Pa će se doći sa drugim koji je bio mu'min, no međutim patio je. Patio je prolazeći kroz ovaj dunjaluk. Pa će ga uzvišeni Allah tebareke ve teala naredit će da se umoči samo nakratko na treptaj oka u džennet. Pa će ga uzvišeni tebareke ve teala upitati: robe moj, jesi li ikad ikakvo zlo vidio na ome svijetu? Pa će kazati: tako mi tvoje veličine, gospodaru moj, nikako me nikada zlo zateklo nije. Zbog jednog trenutka ili treptaja oka zaboravit će sve što se dešavalo. Ovo, braće, ukazuje na blagodat Allahu tebareke ve teala u džennetu. Da za jedan treptaj oka čovjek sve zaboravi. A šta mislite onda za vječnost koju je Allah Želešanu pripremio svojim iskrenim robovima? Sigurno je to nešto veće, sigurno je to nešto što naši razumi ne mogu da shvate, ne mogu to da dokuče. A pogledajte s druge strane kakva je Allahova tebareke ve teala patnja grozna i bolna, da zbog jednog tog trenutka koga čovjek provede u džehennemu zaboravi sve dunjalučke ljepote koje je uživao. Draga moja braća, kada uzvišeni Allah tebareke ve teala sakupi prve i posljednje, kada ih obračuna, završi konačni obračun sa njima, sada će se ljudi podijeliti u dvije skupine. Nema treće. Dvije vječne skupine, neka niko ne zaboravi, koje god rođen od ljudi nikada nakon toga više neće umreti. Gotovo je. Prave smrti više nema. Ova smrt koju mi doživljavamo, to je dunjalučka prividna smrt, to je u stvari stanica, to je prolazak iz jedne u drugu fazu, ništa više od toga. Pa će čovjek vječno živjeti ili u džennetu, čija su prostranstva kao nebesa i zemlja, ili, ne daj Bože, u džehennemu, u ognju i u teškoj bolnoj patnji. Jedno do to dvoje, nema trećeg. Ne može čovjek imati nekakvo međustanje, pa da nije ni tamo ni vamo. Čak i oni ashabul araf, koji budu bili na onome bedemu i pregradi, njima će se presuditi šta će i kuda će. Pa će čovjek završiti na jednom mjestu ili na drugom mjestu. Pa bolno je i tužno je i žalosno je i prava je propast i nedaća da čovjek bude od onih koji će kazati: ja lejteni kuntu turaba, kamo sreće da sam crna zemlja ostao. Kamo sreće da sam crna zemlja ostao, jer kad vidi kakva mu je patnja pripremljena, sigurno će tako kazati. Nevjernik kada dođe u kabur, Allah Želešanu mu pokaže mjesto u džehennemu gdje će boraviti. Nakon kada Allah Želešanu ga proživi i obračun bude, Allah Želešanu će mu pokazati mjesto u džehennemu. Pa će kazati: gospodaru moj, nemoj da nastupi sudnji dan. Ostavi me ovdje u ovoj vatri džehennemskoj, u vatri kaburskoj, a ona ga prži i peče. Ostavi me tu, nemoj me uvoditi u vatru džehennemsku. Jer je ta vatra žešća i bolnija. A on u svome kaburu ima postelju od vatre, ima pokrivač od vatre. Kabur mu se stješnjava da mu kosti jedne kroz druge prolaze. No međutim, kada vidi šta je u džehennemu pripremljeno, kazat će: gospodaru moj, nemoj da nastupi sudnji dan. Dakle, braćo, ljudi će se podijeliti u dvije skupine. Kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala: وَكَذَلِكَ اُحَيْنَا إِلَيْكَ قُرْآنًا عَرَبِيًّا لِتُنْزِرَ أُمَّ الْقُرَى وَمَنْ حَوْلَهَا وَتُنْزِرَ يَوْمَ الْجَمْعِ لَا رَيْبَ فِيهِ فَرِيقٌ فِي الْجَنَّةِ وَفَرِيقٌ فِي السَّعِيرِ. I tako mi tebi, o Allahov poslaniče sallallahu alaihi wa sallam, objavljujemo ovaj Kur'an na čistom arapskom jeziku, لِتُنْزِرَ أُمَّ الْقُرَى وَمَنْ حَوْلَهَا, da bi opomenuo stanovnike Umul Kura, to je Meka, misli se na Meku,
ومن حولها i one koji su u neposrednoj blizini. وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه اذا به pomenu na dan kada će Allah dželešanu sve ljude i prve i posljednje sakupiti. Svi će doći pred Allaha dželešanu. U taj dan nema sumnje. Desit će se فريقٌ في الجنة وفريقٌ في السعير. Jedna skupina u džennet, a druga skupina u džehennem. Nema treće. Dvije skupine. I kazao uzvišeni Allah tebareke ve teala: يَوْمَ يَأْتِي لَا تَكَلَّمُ نَفْسٌ إِلَّا بِإِذْنِهِ. Toga dana kada dođe taj čas kobni, to jest nastup sudnjega dana, i kada Allah dželešanu okupi ljude, neće niko govoriti i neće imati niko snage da kaže osim onaj kome Allah dozvoli. Braćo, mi možemo ovdje na dunjaluku jedni za druge zagovarati i jedni za druge pričati i možemo jedni drugima šefaat činiti kod nekoga negdje, da se nekome kroz prste pogleda, da se ponekad i pravda prekrši i tako dalje, no međutim da će toga na sudnjem danu nema. Kod uzvišenog Allaha dželešanu toga neće biti. Sjetite se samo onoga hadisa u kome se govori kada ljudi budu čekali da počne suđenje. Jedan od problema koji će zadesiti ljude na sudnjem danu jeste to što ljudi se kupaju u znoju, sunce se približilo blizu njihovih glava, a nema obračuna, ne počinje obračun. Pa niko neće smjeti progovoriti kada budu išli od poslanika do poslanika. Niko neće smjeti progovoriti. Ne smije progovoriti ni Ibrahim a.s., ni Musa, ni Isa, ni Nuh. Ono lazmi mi na Rusul, niko ne priča. Niko ne smije se Allahu dželešanu obratiti da kaže gospodaru naš, počni sa obračunom sa nama. Niko ne smije. Pa će doći do poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, najboljeg Allahovog groba i poslanika općenito. Pa će mu kazati: Allahov poslaniče, ti si Allahov rob i njegov miljenik i njemu najbliže stvorenje, moli Allaha dželešanu da počne sudnji dan. Pa će reći Allah dželešanu: jeste, ja sam predvodnik i ja sam danas najugledniji od svih ljudi. Pa će doći poslanik sallallahu alejhi ve selleme i pasti pod aršom da sežde Allahu tebareke ve teala. Pa će kazati Allah tebareke ve teala: šta ti je Muhammede? Digni glavu, traži, dobit ćeš ono što tražiš. I zauzimaj se za koga hoćeš, bit će primljeno tvoje zauzimanje. Samo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ne od drugoga. Zar ovo, braćo, nije dovoljan razlog, da nema ni jednog drugog razloga? Zar ovo nije dovoljan razlog da hodamo podignutih glava zato što smo sledbenici poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve selleme i da se ne stidimo njegovog sunneta i da se ne stidimo dina i vjere? To je dovoljan razlog, da nema ni jednog drugog razloga. A šta onda drugi razlozi o kojima, tako mi Allaha, možemo pisati tomove knjiga, ne možemo ih za života prelistati, a ne pročitati. Toga dana kada nastupi sudnji dan, neće niko govoriti osim kome Allah dželešanu dozvoli. Fa minhum šaqiyun wa sa'id, a toga dana će biti onaj koji je šaqi, pravi nesretnik, wa sa'id, i onaj koji je sretnik. Znači džehennemlije i dženetlije. Dvije skupine. Nema treće. Fa amma allazina šaku fa fi an-nar lahum fiha zafirun wa shahiq. A oni koji budu bili nesretni, prave propalice, oni će završiti u vatri džehennemskoj. U vatri džehennemskoj, u kojoj će bolno udisati i izdisati. Bolno će, znači, i tegobno će disati u takvoj vatri. Reći će: qalu rabbena galebet alejna šikvetuna wa kunna qawmen dalin, rabbena akriđna minha fe in udna fe inna zalimun. Kažu: gospodaru naš, džehennemlije progovaraju, hoće da se spase vatre, bili su nepravedni na dunjaluku, licemjeri, pa tako smatraju da mogu i kod Allaha dželešanu učiniti. Pa kažu: gospodaru naš, galebet alejna šikvetuna, nas je naš nemar pobjedio i bili smo narod koji je zalutao. Rabbena ahrižna minha fe in udna fe inna zalimun. Gospodaru naš, izbavi nas iz ove vatre, pa ako se vratimo, mi smo pravi nepravednici. Mi smo se tada o sebi ogriješili. Dolazi im odgovor od Allaha tebareke ve teala. Kakav odgovor? Kale hsav fiha wala tukellimun, innehu kane ferikum min ibadi je kuluna rabbena amenna.
kaže prekinite, ne govorite, ušutite. Nemate pravo da govorite nikako. Ne smijete se više obraćati. Innehu kane fariku min ibadi yekuluna rabbena amanna faghfir lana warhamna wa anta khairu rahimin. Uistinu je tamo bila jedna skupina ljudi, vjernika, mu'mina, koji su govorili: Gospodaru naš, oprosti nam i smiluj nam se, a ti si najmilostiviji. I takve sam ja danas počastio, takve ću danas nagraditi. Prekinite, nemate pravo da go ihseu fiha, zavežite. Ne govorite nikako. Za vas je završeno. Vama je presuđeno. Onadeu ja Malik, u drugom ajetu kaže Allah tebareke ve teala, onadeu ja Malik, liyaqdi alayna rabbuk. I dozivaće Malika, čuvara džehennema. Daj više da nas uništi naš gospodar, da nas nema. Da nas nema. Odgovor dolazi, kale innakum matisun. Ne, već živite i boravite u toj vatri. Ne možete izići iz nje. U pojedinim hadisima se navodi da će oni dozivati Malika da pita Allaha tebareke ve teala i da prenese njihovu poruku Allahu dželle šanu. Allah dželle šanu zna dobro o njihovom stanju. Pa će proći od njihovog pitanja do toga da Malik, čuvar džehennema, kaže: šta želite 1000 godina? 1000 godina prođe, kaže: sad šta želite, recite. Kažu: li jakubi alejna rabbuk, da nas Allah uništi, samo to hoćemo. Odgovor dolazi nakon 1000 godina, kale innakum makisun. Ne, već vi ostajete u toj vatri. Nakon 1000 godina. Jer poniženje je za čovjeka da neko neće da se sasluša, kaže ti ne pričaj. Šta god ima da kažeš i šta god tvoje grudi tješti i steže ih i što bi volio kazati, ne možeš, nemaš pravo da pričaš. Kao što muslimani u ovoj danas zemlji nemaju pravo da pričaju. Ne mogu kazati šta ih to steže i tišti u njihovim grudima. To niko neće slušati. Riječi se drugi slušaju, muslimana ne. E to je za čovjeka poniženje i poraz. Kako će biti ovdje za džehennemlije? Za one koji danas ugnjetavaju muslimane. Ne pričajte, nemate pravo da pričate. Kada zatražite, ne kaže, boravite u toj vatri. Bilježi, braćo, imam Tabarani, u tome možemo neustatu, i u El Kebiru, i bilježi Ibn Abi Dunja u svome dijelu Sifatun Nar, svojstva ili osobine vatre, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme kada je išao na Mi'rađ sa Džibrilom alejhi selam, da je prošao pored Israfila, pa ga je vidio da je ozbiljan, da se ne smije, pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme upitao Džibrila alejhi selam: pogledajte, braćo, ovi stvari ovoga gajba. Ovo mi ne bismo mogli znati da Allah te bareke ve taala nije počastio našeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem sa mi'rađom. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao Israfila, šta mu je? Upitao prosto meleka Džibrila, šta je Israfilu? Zbog čega se ne smije? Pa kaže Džibril alejhi selam, kaže: on je takav od koje Allah dželle šanu stvorio vas. Od koje Allah dželle šanu stvorio džehennem, taj se nikada više nasmije on. Nikada se više nije nasmio. I zato je poslanik sallallahu alejhi ve selleme govorio, kaže: tako mi Allah, da znate ono što ja znam, la dahiktum qalila wa la bakaytum kaseera. Kaže: da znate ono što ja znam, vi biste se malo smijali, a puno biste plakali. Walamma talazzatum bin nisa'ati al-furush, i ne biste se, kaže, svojim ženama u vašim posteljama naslađivali. Da čovjek zna ono što poslanik sallallahu alejhi ve sellem zna, ne bi imao snage da priđe svojoj ženi, ne bi imao potrebe za ženom nikakve. Istog momenta bi zaboravio to. Zbog muke koja bi došla u njegove grudi, kada bi znao ono što zna Allahov poslanik. I milost Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem prema nama jeste to što nas nije htio obavijestiti tim stvarima. Jer bismo možda nadu izgubili.
jer bismo možda nadu izgubili. U jednom hadisu stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: požalila se je vatra Allahu Đelešanu, Džehennem se požalio Allahu Đelešanu, pa kaže: gospodaru moj, jedan moj dio pojede drugi. Jede se vatra, samu sebe jede. Toliko je žestoka da jedan dio Džehennema jede drugi. U pojedinim predajama se navodi da ima mjesto u Džehennemu, od toga mjesta se Džehennem Allahu Đelešanu utječe. Džehennem se isti boji toga mjesta i utječe se Allahu Đelešanu u toga mjesta. Pa je Allah tebarek i vatala dozvolio Džehennemu da malo odahne. Pa je napravio jednu njemu pauzu ljeti i jednu pauzu zimi. Da Džehennem malo odahne. Dok stanovnici Džehennema ne dođu u Džehennem. Ali je takav da će da jedan njegov dio jede drugi. Jednoga dana Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme je klanjao namaz svojim ashabima. Pa je pružio svoju ruku. Potom je povukao nazad. Pa kada su završili namaz, upitaše ashabi Allahov vjerovjesniče: nismo te nikada prije vidjeli da si tako nešto učinio. Nismo te vidjeli da svoju ruku pružaš u namazu, potom je povlačiš. Kaže: tako mi Allaha, kaže, vidio sam džennet u namazu. Vidio sam džennet u namazu. E, braće, ovo je pravi iman. Ovo je doživljavanje namaza. Ovo je cilj i svrha namaza. Da čovjek vidi džennet u namazu. Da osjeti džennet. Tako onaj ashab kaže, tako mi Allaha, kaže, u bitci, kaže, ja osjetim miris dženneta. Šta mislite, braće? Da su oni bili, pričali se i da su samo pričali, da se pohvali pred ashabima, ja osjetim miris dženneta. Tako mi Allah misli. Mi to ne bismo pomislili nekom muslimanu danas koji kaže ja osjetim miris dženneta. Da to pomislimo ashabima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je nemoguće. To je pravi iman, da čovjek osjeti miris dženneta koji se čuje na 40 ili 70 godina hoda, da ga osjeti na zemlji. Nije to nemoguće. To je kuvvet i snaga imana. U jednoj predaji se navodi da je Hasan al-Basri kazao, kaže: ja sam doživio 70 ashaba poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže da ste ih vidjeli kao što sam ih ja vidio. Vi bi se smatrali da su oni ludi. Da su oni ludi. Od kuvata i snage njihovog imana. Ova predaja ima Mahanu u svome lancu prenosilaca. No međutim, o ashabima se prenose brojne predaje slične ovima, koje bez sumnje potvrđuju njenu autentičnost ili ispravno značenje ove Hasanove predaje. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže: vidio sam, kaže, džennet. I kaže: vidio sam jedan grozdac iz dženneta, kaže, ispred sebe. Pa sam ga, kaže, htio ubrati. Kaže: tako mi Allah, da sam ga ubrao, kaže, do sudnjeg dana bi svijeli od njega. Cijeli umet što ima do sudnjeg dana, ko bi god otišao poslaniku u džamiju, mogao bi jesti koliko želi. I nakon toga grozdac uvijek isti. To je džennetsko voće. I to ne nestaje. Kako da nestane ono što je neprolazno? Ne može nestati, jer to ne prolazi. Uvijek toga ima. I ne može nikada nestati. Kaže: no međutim, kaže, sjetio sam se, kaže, da sam u namazu, kaže, pa sam povukao u svoju ruku. Kamo sreće da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme ubrao taj grozdac. Ali pored toga to ne bi bio dokaz mnogim ljudima. Pa mi imamo kamen, crni kamen iz dženeta, pa opet ljudi neće da vjeruju. Pa ne bi vjerovali ni u grozdac. Kazali bi, to je sifr, ko što su govorili poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, kada je pozivao ljude u vjeru. Onaj kome Allah dželešanu zapečati njegovo srce, tome ništa više ne može pomoći. Pa kaže: sjetio sam se da sam u namazu, kaže, pa sam povukao svoju ruku. I kaže: vidio sam vatru. To je druga stvar koju čovjek treba da doživi u namazu, da se boji vatre. Zato poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada bi učio Kur'an u namazu, kada bi prolazio pored ajeta koji govori o vatri, utjecao bi se Allahu dželešanu od vatre džehennemske. A kada bi prolazio pored ajeta i učio ajete koji govore o džennetu i džennetskim lepotama, on bi učio dove i molio bi Allaha dželešanu da ga uvede u džennet. U namazu, braću, doživi čovjek džennet i džehennem. Šta je to? Živiš između straha i nade. Nada u džennet i strah od džehennema. To je cilj svoga ibadeta. Krajnji cilj svoga ibadeta jeste da obožavaš Allaha dželešanu između straha i nade. Da radiš
u nadi da će Allah Dželešanu primiti tvoja djela, a s druge strane da strahuješ da si možda počinio nešto zbog čega će Allah Dželešanu poništiti ta ista djela. I kaže Allahov vjerovjesnik sallallahu alejhi ve selleme u ome hadisu, i vidio sam, kaže, džehennem. Nema, kaže, goreg prizora od džehennema. Ništa gore nisam nikada vidio od džehennema. I kaže, vidio sam da je najveći broj stanovnika džehennema da su žene. Da su žene najveći broj stanovnika džehennema. Ovo nikako, braće, ne znači i ne smije se shvatiti kao pogrda ženskom polu i ženama, nikako. No, međutim, poslanik sallallahu alejhi ve selleme upozorio na razloge ovoga i na konačnicu, na ovakvu konačnicu, pa je kazao, žene puno vole da proklinju i nezahvalne su puno svojim muževima. Kada bi jedan od njih čitavog života njoj dobro činio i jedan put učini stvar koju ona ne voli, koju prezire, kaže, ma nikada od sebe ništa dobro nisam doživjela. E, zbog toga, svoje nepokornosti prema mužu, tako će skončiti. Zato bi žene, budući da nas i sestre slušaju ovom prilikom, trebale da povedu posebnog računa o ophođenju prema svome mužu. Jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme u jednom hadisu, kada bi čovjek imao od glave do pete jednu ranu. I ne sjećam se, braćo, da sam naišao na hadis koji je po meni oštrije prirode od ovoga. Odnosno da više podstiče žene na dobročinstvo prema svome mužu. Osim hadisa u kome Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže, koja žena bude postila mjesec Ramazan, klanjala 5 dnevnih namaza i bude pokorna svome mužu, kazat će joj se uđi na koja vrata želiš u džennet. U ome hadisu kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme da muž ima jednu ranu koja je od glave do pete i kaže da ona liže svojim jezikom tu ranu dok ne zaraste. Kakve sve neprijatnosti izlaze iz rane, da to liže svojim jezikom, kaže, ne bi mu dala pravo koje on zaslužuje. Ne bi mu dala pravo koje zaslužuje taj muško svoje žene. Kaže, ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ome hadisu, najveći broj stanovnika džehennema su žene. Zbog toga. Zbog te, znači, svoje nezahvalnosti. Draga moja braća, na veličinu i obim džehennema ukazuju brojni hadisi poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Knjige, vjerodostojne hadijske zbirke kod Buharije i Muslima, sabirači Sunena, Musneda, Meađima i drugi hadijski zbirki su to prenijeli i zabilježili. Mi ćemo spomenuti jedan hadijs koji će nam najslikovitije predstaviti i odslikati veličinu džehennema. I šta znači džehennem? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme u predaji koju bilježi imam Tahavija u svom dijelu Muškilul Asar, sa ispravnim lancem prenosilaca, a osnova ovoga hadisa je kod Buharije i kod Muslima u nešto skraćenoj verziji. Kaže Allahov vjerovjesnik sallallahu alejhi ve selleme: "Eš-šemsu vel-kameru mukawwarani fi'n-nar yawm al-qiyame." Sunce i mjesec, braćo, pazite dobro ovo. Sunce i mjesec na sudnjem danu izgledaće kao male dvije sitne loptice u džehennemu. Sunce i mjesec. Kako vi posmatrate jednu lopticu iz kosmosa, malu? Da li je vidite ikako? Ne vidite. Ne vidite zgradu. Zdanje jedno ne vidite iz kosmosa. Kako ćete vidjeti jednu malu lopticu? E tako će sunce i mjesec izgledati u džehennemu. Jer će sunce i mjesec boraviti u džehennemu. Možda će neko upitati, pa zbog čega? Zbog čega sunce i mjesec? Jesu li oni to bili zaduženi šerijatskim propisima, pa se nisu pokoravali Allahu Dželešanu? Ili to sve što je u kosmosu slavi Allaha i hvali? Da, sve što je u kosmosu hvali Allaha Dželešanu i slavi ga. Zašto su onda sunce i mjesec u džehennemu? E, braćo, kao pogrda onima koji su obožavali sunce i mjesec. Da im se pokaže da to nisu božanstva. To što ste se vi klanjali kada sunce izlazi i kada zalazi, vi ste to od sebe učinili. I po svojoj volji i po svome nahođenju, Allah Dželešanu vas nije time zadužio. To je od vas lično. E zato ćete vidjeti da će ta božanstva biti u džehennemu. Kaže Allah tebareke ve teala: "Innakum ma ta'budun min dunillah hasabu džehennem." Vi i oni koji obožavate mimo Allaha Dželešanu biće u džehennemu. Vi i oni koji obožavate mimo Allaha. Oni
koji obožavaju nešto mimo Allaha, i ti i ta lažna božanstva, sve će to biti u džehennemu. Da se pokaže tim ljudima da su to bila lažna božanstva. أغرك من نعم يضيء وليل يجن وشمس تغيب فلا تحسب الدار دار الغرور ألم تدري أنك فيها غريب أنت كل ما هو آت قريب وللأرض من كل حي نصيب وللناس حب لطول الأرض. Draga moja braćo, kada dođe čovjek na sudnji dan, i kada se dovede pred vatru džehennemsku, u jednom se hadisu navodi da će se vatra skupljati i vraćati unazad, da će bježati od toga roba. Pa će kazati Allah tebareke ve teala, kaže: "Ja naru maleki, vatro, šta ti je? Zbog čega se bojiš i zbog čega se povlačiš unazad?" Pa će kazati: "Gospodaru moj, taj rob, kaže, traži utočište od mene. Taj rob se tebi utječe od mene." A poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ukazao u hadisu, kada čovjek kaže tri puta Allahume ejidni minan nar, gospodaru moj spasi me vatre džehennemske, Allah dželešanu će dati da se spasi te vatre. Jer vatra tada govori: gospodaru moj spasi ga od mene, spasi ga od mene. Pa će vatra ustezati se i povlačiti se unazad, pa će kazati: on traži utočište, gospodaru moj, kod tebe, od mene. Pa će Allah te bareke ve teala kazati: pustite moga roba. A kada dovedu drugoga čovjeka, vatra će, ona će huktati i hučati i vuće ga k sebi. Jedva će dočekati da uđe i da ga povuče. Kao neki propeler kada vuče nešto, tako će i vatra povući ljude. Jer braće, u brojnim hadisima se navodi da će vatra na sudnjem danu, da će iz džehennema izići vrat. Dug jedan vrat od plamena koji će imati oči, jezik i koji će govoriti. I koji će ljude jednog po jednog birati između masa i uzimati. Prepoznaće vatra svoje stanovnike, pa će ih uzimati, pa će ih uzimati k sebi. I ovaj hadis bilježi imam Tirmizi u svome sunenu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala: "Iza ra'athu min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira." Kada vatra vidi stanovnike svoje u daljini, kada ih vidi, čuće se kako huči od bijesa. Kada vidi te stanovnike džehennema koji se približavaju džehennemu i koji trebaju ući u džehennem, tada će ona hučati od bijesa, željno čekati stanovnike svoje da ih k sebi povuče i da uđu, znači, u vatru džehennemsku. A braćo, uzvišeni Allah tebareke ve teala će u džehennemu učiniti da tijela ljudi budu velika, nezamislivo velika tijela, da što veću patnju, da što veću patnju okuse. Pa bilježi ima Muslim u svome sahihu, a braće, ovo su vjerodostojni hadisi od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, koje su nama naši islamski učenjaci muhadisi profiltrirali i tako nam donijeli čist sunnet poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da znamo šta je vjerodostojno i šta je ispravno od onoga šta je neispravno i šta su priče i bajke. I musliman ne smije uzmati vjeru nego samo sa ispravnih i originalnih izbora. Jer u drugom slučaju činit će od svoje vjere ono što su činili kršćani i židovi. Kaže Allahov vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem u ome hadisu: razdalina između dva ramena nevjernika, od jednog ramena, znači, do drugog u džehennemu, jeste, kaže, da konjanik mora jahati 3 dana brzog jahanja. Koliko može preći konjanik za 3 dana brzog jahanja?
sigurno se radi o stotinama kilometara. E toliko će izgledati širina njegovih ramena. U džehennem. Njegov jedan zub, kako je došlo u vjerodostojnom hadisu, kutnjak zub će biti poput brda Uhud. Brdo Uhud, braćo, koje je pored Medine, to je serija brda povezanih, e tako će izgledati samo jedan zub, kutnjak nevjernika u džehennem. A debljina njegove kože bit će 42 podmakice. U jednom se hadisu kaže od Allahovih tebarek to tala podmakica. Kakvih ne znam. 42 podmakice. Da je kao naše 42 podmakice, koliko je to? Kakva je to debljina? Samo da bi čovjek, znači, okusio tu patnju. Zbog čega? Zbog toga Allah tebarak i otala čini da ta tijela budu ogromna i da budu velika. Zato kaže uzvišeni Allah tebarak i otala: innel ladine keferu bi ajatina seufenu slihim nara kullama nadiđet džuluduhum bedelnaha džuluden gajreha li jezuku l'azad. Oni koji budu poricali naše ajete, ne budu vjerovali u naše ajete, seufenu slihim nara, mi ćemo njima vatru pripremiti i mi ćemo njima patnju u ognju pripremiti. A svaki put kada njihove kože izgore, jer braćo, i ovo je jedna od naučnih muđiza, jer u kožama su, znači ta čula za bol, kada god izgori ta koža, Allah Đelešanu tu kožu zamijeni sa novom kožom, opet sve iz početka. Li je zukul azab, da bi osjetili pravu, da bi osjetili pravu i bolnu patnju. A braćo, o hrani stanovnika džehennema da se i ne govori. Sve u džehennemu je patnja. Odjeća, hrana, udisanje, ono što sve što se nalazi u džehennemu je patnja. Kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala: "Laysa lahum ta'amun illa min dari'." La yusminu wa la yugni min ju'. Oni nemaju tu hrane, nego samo trnje. Trnje jedu, braćo. Trnje koje ne može čovjeka ugojiti, niti mu glad utoliti. To je njihova hrana. Inne šeđerate zekum, ta'amul esim, kel muhli jagli fil butun, ke galil hamim. Inne šeđerate zekum, ta'amul esim. Šeđerate zekum, to je hrana nepokornika, griješnika i fasika i fađira i prestupnika, nevjernika. Kel muhli jagli fil butun, kao što uljani talog ključa u stomacima, kao uljani talog koji će ključati u stomacima. Kel galil hamim, kao što voda ključa. Uljani, braćo, zamislite kada ulje ključa, tako će izgledati njihovi stomaci, kao voda kada ključa. Kazao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme u predaji koji bliži imam Tirmizija sa vjerodostojnim lancem prenosilaca: kada bi jedna kap iz drva zekum pala na zemlju, pokvarila bi cijelu zemlju. U Japanu pala više nigdje na drugoj zemaljskoj polulopti, ne bi više mogao ništa posijati. Cijelu bi zemlju ta jedna kap jedina pokvarila. Jedna iskra kada bi došla iz džehennema, cijelu bi zemlju spalila. Kao jedna hurika kada bi izišla u naša ova nebeska prostranstva, obasjala bi sve. Kaže se u nekim predajama da sunce bi izgubilo svoj sjaj. Kada bi jedna žena iz dženeta izišla ovdje, sunce bi izgubilo svoj sjaj. Koliko ljudi žude i žure za dunjalučkim ženama. A pogledajte šta je Allah tebarak je o tela pripremio vjernicima. Ženu zbog koje sunce gubi svoj sjaj. Čovjek poredi možda svoju ženu sa mjesecom. No međutim, zbog ove i sunce gubi svoj sjaj. Možete, braće, zamisliti kakve su to blagodati. Zar to ne daje vjerniku? Zar mu to nije hrana njegova? I zar mu to ne daje kuvveta i snage i volje da krene napred? I da se bori za Allahovu dželešanu u vjeru. Da se bori da bude pravi mu'min i vjernik. Ako mu to ne dadne snage, ništa mu više ne može dati snage. Jer ako je jedna sitnica najmanja u džennetu bolja od dunjaluka i svega što je na dunjaluku.
Zar ne zavređuje ta sitnica i ta ljepota da se čovjek bori? A šta mislite o onome što je mnogo veće od toga i što je ljepše od toga? Ovdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kad bi samo jedna ta kap pala na dijalog, pokvarila bi ljudima njihov život. Pa šta mislite, braće, onda kome bude ovaj zekum hrana? Nije kap ni dvije, nego to mu je hrana. Cijeli život se hrani time. Kako će izgledati njegov život? Kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala: "Inna ladaina enkalan wa jahima." Enkalan wa jahima wa ta'aman za ghussatin wa adaban alima. Mi imamo, kaže Allah tebareke ve teala, kod sebe okove, patnju u ognju, وطعاماً ذا غصة وعذاباً أليما, imamo hranu koja se ne može gutati. Hrana koja zastaje ovdje u grlu. Neće da prođe. Kao kada čovjek jede one kruške divlje, pa ne može nikada progutati. Može i samo jesti ako ima pored sebe čašu vode. Nikada to progutati. E tako ova hrana zapinje i zastaje ovdje u grlu i ne mogu to progutati. I azaben elima i bolna patnja. A kada zatraže da nešto popiju, onda će dobiti isto tako ključalu vodu koju će moći piti. Ništa drugo. Kažu neki učenjaci u komentaru Allahovi Đelešanu u riječi: Haza feljezukuhu hamimun vagasak. Da bi, kaže, oni neka tako osjete hamim, ključalu vodu, o gasak. Kažu da je gasak ono čime će se pojiti stanovnici džehennema. Neki kažu da je to krv i da je to gnjoj koji izlazi iz tijela džehennemlija. Da će im to biti hrana, odnosno da će im to biti piće koje će oni piti. Drugi dio učenjaka kažu da je to tekućina koja se luči iz spolnih organa nemoralnika prilikom njihove kazne u džehennemu. Gasak, da će time biti pojen. I kaže, braćo, uzvišeni Allah tebareke ve teala, govoreći nam, a braćo, ajeti koji govore o džehennemu su brojni. Brojni su ajeti, stotine i stotine ajeta govore o džehennemu i o njegovim patnjama i o njegovim stanovnicima. Kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala: Sarabiluhum min qatiranin وتغشى وجوههم النار سرابيلهم njihove košulje su min qatiranin, su od tečnog bakra, košulja od tečnog bakra. وتغشى وجوههم النار, a njihova lica vatra prekriva, biće njihova lica obavijena sa vatrom džehennemskom. Pogledaj, braćo, kakve su to kazne. Odjeća čovjeka koju ima na sebi je odjeća džehennemlija, odjeća od vatre, odjeća od tečnog katrana, od bakra i tako dalje. Kakve su to samo kazne koje je uzvišeni Allah tebareke ve teala pripremio nepokornicima. Hazani hasmani htesemu fi rabbihim. Fellezine keferu kuppiat lehum thijabu min nar. Yusabu min fauqi ru'usihim ulhamim. Yusharu bihi ma fi butunihim uljulud. Ulehum meqamiju min hadid. Oni koji budu Allaha Đelešanu u kufru nevjerstvo počinili, njima će biti pripremljena odjeća od vatre. Kaže Ibnu Abbas radijallahu anhu: neka je slavljen Allah Đelešanu koji je pripremio odjeću od vatre, koji kroji za ljude po mjeri, po tačnoj i preciznoj mjeri, odjeću od vatre. Yusabu min fawqi ru'usihim ulhamim, i po njihovim glavama će se sipati ključala voda koja će topiti njihove kože i ono što je u njihovim stomacima. Walahum maqamiyun min hadid, i biće gvozdenim maljevima udarani. Draga moja braćo, pogledajte kako uzvišeni Allah tebareke ve teala prijeti ljudima, kakvim bolnim patnjama i kaznama prijeti čovjeku. Tako nam Allaha da ne postoji džennet i da nema dženneta nikako. Samo da se čovjek spasi ove vatre džehennemske, to bi mu bilo dovoljno. Jer kako izdržati takav život?
Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu koga je zabilježio Imam Hakim u svom Mustadreku sa ispravnim lancem prenosilaca od Abdullaha ibn Kajsa, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem: stanovnici džehennema će plakati. Plakaće i takve suze liti, kaže, da se po njihovim suzama puste lađe plovile bi. Da se po njihovim suzama koje liju lađe puste, teretni brodovi bi plovili. A iz njihovih očiju mjesto suza će krv izvoditi. Krv će plakati. Neće to biti samo više suza. Sami će sebe i svoje dijelove tijela nagrizati. Ruku svoju grize, jede je ne osjeti. Kajući se zbog onoga što je činio na ome svijetu. Reći će, braće, uzvišeni Allah tebareke ve teala na sudnjem danu jednom od robova koji mu je širk činio. Kazat će mu: robe moj, da imaš dunjaluk i sve što je na dunjaluku, bi li to dao da se iskupiš vatre džehennemske? Pa će kazati: bi gospodar moj, sve bi to dao. Pa kazat će mu Allah džeršanu: robe moj, ja sam od tebe tražio puno manje. Tražio sam od tebe samo da mi širk ne činiš. A ti nećeš nego širk. Samo sam tražio da mi širk ne činiš, ništa više od toga. A ti si odbio i želiš da mi činiš širk. I bilježi Imam Bezar u svome musnedu i Ebu Jala u svome musnedu od poslanika sallallahu alejhi ve selleme da je rekao, kaže: kada bi u ovoj našoj džamiji bio čovjek džehennemlija, stanovnik vatre, kada bi vas, obraća se poslanik sallallahu alejhi ve selleme svojim ashabima, bilo 100.000 ili više od toga u ovoj džamiji, i kaže: kada bi došao jedan džehennemlija i kada bi samo jedan put izdahnuo na vas, sve bi vas spalio i ovu džamiju. Jedan džehennemlija, braćo. Sve bi to spalio, vatra koja bi izlazila iz njegovih usta, sve do čega bi došla, to bi spalio. Pogledajte kako poslanik sallallahu alejhi ve selleme uči svoje ashabe i kako im prijeti sa vatrom džehennemskom. I zato, draga moja braćo, vi nećete naći u hadisima poslanika sallallahu alejhi ve selleme možda svega par primjera, a možda i ni jednog primjera da poslanik sallallahu alejhi ve selleme prijeti ashabima sa dunjalukom ili da ih postiče ako su nešto zaboravili za dunjaluk. Ne, nego uvijek ahiretom. Ashabi jedne prilike kada su neko platno gledali i divili se njegovoj lepoti, kaže: odjeća sada koju je dobio u dženneti je ljepša od toga. Koliko se vi god divili, ima nešto što je ljepše od toga. Pa veže njihova srca za ahiret, veže ih za džennet i prijeti im džehennemom. Jer braćo, čovjek živi na ovome svijetu zbog onoga svijeta. Pa zato mora ovaj svijet i ovo gdje živi mora podrediti onome svijetu. I mora to podrediti Allahovim dželešanu zakonima i njegovim propisima. Džehennem, braćo. Jednoga dana Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme je sjedio sa svojim ashabima, pa su čuli jedan strašan udar. Pa su se prepali ashabi. Prepali se ashabi, inače braće, oni se uvijek okupljali oko poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Za sve što bi trebali, poslanik je bio taj centar kome su se oni vraćali. I poslanik alejhi selam je bio uvijek na njihovom čelu, on je uvijek bio taj prvi. Jedne prilike čuli su ashabi neke zvukove oko Medine, pa su se uplašili. Izišli ashabi u skupinama sa kandilima i sa sabljama i gledaju šta je, šta se to desilo. Misle da je neprijatelj opkolio Medinu i da želi napasti ashabe. Izlaze u mraku, tutnjaju i boje se preplašeni, kad se otuda negdje iza linije poslanik sallallahu alejhi ve selleme vraća na konju, a njegova sablja okačena oko vrata. Ashabi već zakasnili, izišli, boje se u skupinama, poslanik sallallahu alejhi ve selleme sam na konju vraća se, kaže: ne bojte se, kaže, to čega ste se prepali je već prošlo. Ovaj hadis bilježi Imam Buhari u svome sahihu. Prošlo je to, to je bila divljač zvijer koje su urlale oko Medine, ništa više od toga. Najhrabriji čovjek, i oni su zato se uvijek kraćali poslaniku sallallahu alejhi ve selleme. Pa tako je u ovoj prilici. Kaže: znate, kaže, šta je ovo? Kaže: ne znamo. Allah dželešanu i njegov poslanik najbolje znaju. Kaže: ovo je kamen koji je bačen sa vrha džehennema prije 70 godina.
70 godina bačen sa vrha džehennema, 70 godina mu treba da padne u njegovu dubinu. A znate, braći, kolika je veličina tog kamena? Da neko ne pomisli, pa to je kamen, mali kamenčić koga je vatra vraćala, pa padni pa ga vrati i tako dalje. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u drugom hadisu, to je kamen koji je težak kao 7 steonih deva. 7 steonih deva, kada se, znači kada bi se sjedinila njihova težina, toliko je taj kamen velik. On je padao 70 godina dok je došao do dna džehennemskoj. U jednoj se predaji kaže da će biti bačen 70 godina padati i neće doći do dubine džehennemske. Zato neka se niko ne zavarava i misli hoće li to svi ljudi moći stati u džehennem i kako će i tako dalje. Ne. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže u jednom hadisu da će mjesto jednog nevjernika u džehennemu biti kao mjesto između Mekke i Medine. 400 km to je njegovo mjesto u džehennemu. I ima više od toga. Za svakoga ima mjesto. Allah dželešanu je, braću, stvorio džennet i džehennem. Naredio je za džennet stanovnike, a pripremio je i za džehennem stanovnike. Svako će dobiti ono što je zaradio. Svako će biti, braću, nagrađen shodno svojim djelima. I doćeš pred Allaha dželešanu, ucijenjeni brate i poštovana sestro, sam. Polagaćeš račun pred Allahom dželešanu sam. Bićeš pitan za ono što si činio. Pa ako prođeš i položiš, uspio si. A ako propadneš na tome ispitu, propao si za sva vremena. Zato, draga moja braćo, krajnje je vrijeme da se mi zamislimo o našoj vjeri, o nama samima. Šta smo učinili do sada za islam i za vjeru? Kako postupamo? Ja pitam sad vas ovdje prisutne. Da li je neko od vas spreman da sretne Allaha dželešanu sa djelima koja čini? I volio bi da mi neko odgovori. Da li je bilo ko od vas ovdje spreman da kaže sada ja sam spreman na ono što činim, spreman sam da sretnem Allaha dželešanu i ne bi se inšallah htjela bojao za svoj obračun? Smatram da čovjek koji ima razum ili obdaren je sa bar malo razuma ne bi kazao da je spreman da sretne Allaha dželešanu sa onim što čini. E onda, braćo, trebamo popravljati svoje stvari i svoje stanje i činiti dobra djela dok imamo mogućnost. Jer bojati se je da ovakve mogućnosti neće biti. Danas mi jedan naš brat kaže, vi ovdje na ovim prostorima, misleći na Bosnu, imate, kaže, idealnu priliku za davu i za rad za islam. Kaže, no međutim, nažalost, vi je jako neefikasno koristite. Ne znate iskoristiti tu priliku. I uistinu je, braćo, tako. Hoće li nama biti mogućnost sutra da sjedimo na ovakvom mjestu i da slušamo ajete uzvišenog Allaha dželešanu i hadise poslanika sallallahu alejhi ve sellem? To samo Allah dželešanu zna. Zato trebamo iskoristiti vrijeme koje nam se pružilo i priliku, jer ćemo biti pitani. Možda će čovjek, možda će doći teška vremena, pa će Allah dželešanu i oprostiti čovjeku kada kaže: "Gospodaru moj, nisam mogao, bila su teška vremena." Ali ćeš biti pitan: "A šta je sa onim vremenima prije toga kada si mogao? Što nisi činio? Što nisi uradio?" Jer će čovjek, braćo, biti pitan za ono što je mogao učiniti, a ne ono što je učinio. Molim uzvišenog Allaha tebareke ve teala da nas pouči našoj vjeri, da popravi naše stanje, da nas sačuva vatre džehennemske, da nas učini od stanovnika dženneta, da nas učini od onih koji rade za ovu vjeru, koji su neumorni borci za islam, i da pomogne našu braću muslimane na svakom dijelu zemaljske kugle, i da nam najboljim učini naša zadnja djela i da nas spoji u džennetskim prostranstvima sa našim poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem, njegovim ashabima, tabiinima, prvim dobrim uzoritim generacijama, šehidima iskrenim, a divni su oni društvo. Sallallahu alejhi ve sellem.